Na vrhu lesnih terasa u Belegišu, koje je tokom milenijuma prosekao Dunav, nalaze se tri lokaliteta – Gradac, Šančina i Stojiće Guvno. Ovi nepristupačni lokaliteti proslavili su ovaj deo Srema i zaslužuju da budu registrovani kao kulturno dobro. Sve što je dobro, što je kvalitetno, a naravno kultura, tradicija, običaj, to treba čuvati i negovati, a da ne pričamo o praistoriji i o tim nekim lokalitetima, to je budućnost razvoja turizma na našoj opštini i mi idemo polako, ali sigurno sitnim koracima od same osnove, znači od istorije i od praistorije. Belegiška kultura je kultura poznog bronzanog doba i na ovom lokalitetu su svojevremeno pronađene nekropole iz tog perioda, preko 50 grobova spaljenih urnama, kao i neverovatna izrada keramičkih predmeta, ističe kustos arheolog Zavičajnog muzeja Ruma Uroš Nikolić, koji je sa grupom kolega arheologa u Belegišu radno boravio protekle dve nedelje. Sve što su kopali, sve su dokumentovali za buduće istraživanja i prezentovanja ovog lokaliteta. Sonda 2 nam je dala jedan vrlo zanimljiv nalaz, to je jedan grob. Ono što u literaturi mi nismo dobili informaciju da na lokalitetu Šančine imamo opšte ljudskih skeletnih ostataka, tako da evo sad potvrdili smo da postoje ljudski skeletni ostaci. Ovo su prva istraživanja nakon 4 decenije koje samostalno sprovodi Zavičajni muzej iz Rume. Došli smo da bi Belegiš dao ime jednoj kulturi poznobronzanodobnoj. Imamo tri lokaliteta koje su veoma dobro istražene u Belegiš. To su Šančina, Gradac i Stojića Gumno. Sad problem je što nijedan od tih lokaliteta nije kategorizovan kao kulturno dobro. I sramota je od struke, sramota je od arheologije što nije ranije stavila u proces kategorizacije da država prepozna ove lokalitete, ne samo kao neku prethodnu zaštitu, nego da je prepozna kao stvarno kulturno dobro što oni i jesu. Podršku istraživanju u Belegišu pružio je i Arheološki institut Beograd, koji je ustupio opremu i olakšao i modernizovao radove na terenu. Istorijski značaj i bogatstvo ovog predela prepoznali su i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, opština Stara Pazova i turistička organizacija opštine Stara Pazova.